Kišovito, oblačno i hladno danas u našem gradu. Meteorolozi kažu da će tokom dana u Novom Sadu pasti oko 55 mm kiše po kvadratnom metru, što je izuzetno velika količina padavina. Temperatura danas od 10 do 12 stepeni, a osjećaj hladnoće pojačava i jak vetar severozapadnog pravca brzine do 10 metara u sekundi. Vazdušni pritisak je 997 milibara. Obilne padavine i sutra uz zadržavanje jakog vetra, popodne nešto slabijeg intenziteta. Temperatura sutra slična današnjoj, jutarnja 8, maksimalna dnevna 11 stepeni. Vazdušni pritisak i dalje snižen. Zbog obilnih padavina u narednim danima neophodno je kontrolisati useve, naročito zbog pojave bolesti i korova. A sad od radova je od izuzetnog značaja kontrola korova u usevima crnog luka iz zimske proizvodnje, odnosno iz rano prolesne proizvodnje, pošto je sada već u fazi jednog dva dobro razvijena lista. Zatim neophodno je obići parcele i povesti računa o grašku, također suzbijanje korova u ovoj fazi, i to prvog, drugog i trećeg roka setve, dok zadnji rokovi setve tek su sad u fazi klijanja i nicanja. Danas i sutra u većem delu zemlje obilne padavine od 30 do 50 mm u toku 24 sata. Također očekuju nas i nešto niže temperature vazduha. Nešto slabije padavine tek u petak i subotu. Više temperature dolaze od ponedeljka. Do subote ukupna količina padavina od 50 do 120 mm. Najhladniji dan u narednih 5 dana biće subota sa maksimalnom temperaturom do 14 stepeni, a najtopliji ponedeljak kada će živa u termometru dostići maksimalnih 21 stepen. A današnja biometeorološka situacija ima nepovoljan uticaj na većinu hroničnih bolesnika. Osobama sa cerebrovaskularnim, respiratornim i reumatskim oboljenjima savjetuje se naročit oprez. Meteoropatske reakcije mogu se javiti u jačem obliku.